Udruga invalida rada i ostalih osoba s invaliditetom grada Duge Rese provodi dvogodišnji projekt pružanja usluga osobne asistencije za osobe s invaliditetom. Svrha je jačanje socijalnog uključivanja i integracije osoba u nepovoljnom položaju te sprječavanje institucionalnog zbrinjavanja osoba s invaliditetom i osoba s mentalnim i intelektualnim teškoćama te njihovo aktivno uključivanje u svakodnevni život zajednice na području Duge Rese i općina Barilović, Bosiljevo i Generalski Stol. Evo, meni je zapravo baš zadovoljstvo da predstavimo provođenje ovog projekta koji je financiran iz Europskog socijalnog fonda. Radi se o pružanju usluge osobne asistencije za osobe s najtežim invaliditetom. Taj projekt doduše nije nov, naša udruga taj projekt u ovom obliku ili malo izmijenjenom provodi od 2007. godine, ali taj koji se provodi od 2007. godine i danas se još zove pilot projekt osobne asistencije. Uvelo ga je Ministarstvo tada socijalne skrbi, a od 2015. u provođenje tog projekta uključila se i Europska unija na način preko Europskog socijalnog fonda i on je zapravo kod nas sada proširen. Glavna svrha je izbjeći institucionalizaciju osoba s invaliditetom i omogućiti im normalan život unutar njihove obitelji. Bit tog projekta je zapravo u tome da osobe sa najtežim invaliditetom na području našeg grada i općina koje su nekad činile općinu Duga Resa, dakle Barilović, Bosiljevo, Netretić, Generalski Stol, da se te osobe koje tu žive na našem području, a imaju teški invaliditet i žive u svojim obiteljima, dakle žive u stanovima ili svojim obiteljskim kućama, a zbog teškog invaliditeta i zbog toga što su današnja situacija takva da ti ljudi ostaju jedan dio vremena, čak bi ja se usudio reći veći dio vremena sami, teško bi bilo da ostanu u svojim domovima i svojim obiteljima bez ovog projekta, dakle bez pružanja ove usluge osobne asistencije. Cilj je bio pronaći za takve osobe asistente koji bi za njih bili na usluzi 4 sata dnevno. On se pronalazi na način da osoba koja je korisnik, dakle osoba s invaliditetom i udruga zajedno biraju podobne ljude koji mogu, koji imaju empatiju da provode jedan dio vremena sa takvim osobama i oni su zapravo u njihovoj službi 4 sata na dan, čak u ovom novom dijelu projekta koji se provodi sada od 1.4. Za najteže osobe s invaliditetom se razmišlja o tome da se osobna asistencija proširi možda čak i na 8 sati. Odnosno, ti naši osobni asistenti su do sada radili 4 sata, a sada neki od njih mogu raditi puno radno vrijeme, dakle 8 sati. Što je bit? Bit je zapravo upravo zbog tih osoba s invaliditetom da one ostanu u svojim obiteljima, da ostanu u svom domu. Inače bi bile institucionalno smještene u neke institucije, što nije nikad dobro rješenje za takvu osobu jer se ona isključuje iz svoje obitelji zato jer ostaje usamljena veći dio vremena i tako dalje. Vrijednost projekta je višestruka jer se osim koristi za osobe s invaliditetom potiče i zapošljavanje dugotrajno nezaposlenih osoba. Uz to među korisnicima i asistentima razvija se bliskost i prijateljstvo, što projektu dodaje i jednu drugu dimenziju. A drugi bonitet tog projekta je zapravo što taj projekt provode osobni asistenti koji su najčešće osobe teško zaposlive na tržištu rada i ovo je idealan način da dođu do radnog mjesta i zaposlenja. I treća je što se upravo te osobe s invaliditetom i njihovi asistenti najčešće povezuju jer oni rade zapravo ono što nije nekakav klasičan opis posla pa onda kažemo da on osobni asistent mora raditi to, to i to, nego osobni asistent radi ono što zapravo od njega traži osoba s invaliditetom. Neki put su to samo razgovori, kavice, druženje, odlazak negdje u prirodu ili obavljanje nekog posla, a neki put je ono što se i mora obavljati, recimo ne znam, kuhanje, pospremanje, peglanje itd. Dugogodišnje iskustvo u provedbi ovog projekta rezultiralo je zadovoljstvom svih uključenih. Dakle, jedan vrlo kvalitetan projekt koji je eto prepoznala Europska unija i koji mi provodimo, velimo, od 2007. sad je modificirani način financiranja je takav da je preko Europskog socijalnog fonda.
To je jedna vrlo pozitivna iskustva imamo mi, naši osobni asistenti i naši korisnici, što je zapravo i najvažnije. Eto, to je bit tog projekta i mislim da je jako dobro da se taj projekt širi, jer kako sada stvari stoje u našoj zajednici, a vjerujem da je tako i u ostalim sredinama diljem Hrvatske, sve više tih osoba s invaliditetnim, teškim invaliditetom, a sve manje je zapravo mogućnost i moć porodice da ih sami zbrinjavaju. U sklopu ovog dvogodišnjeg projekta zaposleno je 11 osobnih asistenata za 11 korisnika. Projekt je počeo sa 1.11.2018. godine. Trajat će 24 mjeseca, što uključuje rad znači 11 osobnih asistenata i 11 korisnika. Vrijednost ovog projekta je 1.993.701,47 kuna. Otprilike tim smo uključili financiranje plaća osobnih asistenata, prijevoze, financiranje kadra koji radi na projektu voditelja, koordinatora i administrativnog asistenta, te tu iz tog projekta izdvajamo i 15% indirektnih troškova koji pokrivaju ostale troškove koji se odvajaju za vrijeme projekta, od režijskih troškova, nabavke materijala, znači evaluatora na projektu i svih ostalih troškova koji će proizići za ovih 24 mjeseca provedbe tog projekta. Projekt se odnosi na osobe sa najtežim stupnjem invaliditeta i intelektualnim poteškoćama. Bazirali smo se za sada na grad Duga Resa, općine Barilović, Bosiljevo i Generalski Stol. Proširenjem dalje, nakon što iziđe ovih 24 mjeseca, namjeravamo uključiti još osoba pa proširiti i na Netretić, jer na Netretiću imamo sada, ali iz drugog projekta, tako da vidjet ćemo što će vrijeme donijeti. Dakle, ukupna vrijednost je gotovo 2 milijuna kuna, a sve u cijelosti financira Europska unija. Europska unija financira 100%, znači projekt ide preko Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Oni financiraju 70% iz svojih sredstava koji dolaze iz Europske unije, a ostatak financira Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Tako da mi troškove pravdamo i jednima i drugima. Iako se radi o novom projektu, on je sadržajno nastavak prethodnih, pa su uključeni i prijašnji korisnici, ali i neki novi. Projekt je trajao do sada 3 godine i u njega je bilo uključeno 8 korisnika koji su i dalje otišli u ovaj projekt na 24 mjeseca, s tim da smo, kad je projekt kretao sa 1.11., mi imali mogućnost uključiti još osoba, tim smo uključili još 4 osobe sa najtežim tjelesnim oštećenjem i to iznimno mlade osobe koje tu su godišta 18 godina, 22, 26, tako da uzimamo u obzir i te ljude jer gledajte i oni nakon 18 godina gube osobnog asistenta kojeg imaju po nekim školskim programima, pa smo mi kao udruga tu da im možemo uskočiti jer proširenjem samog naziva na ostale osobe s invaliditetom možemo uzeti i njih osim da budu osobe, znači invalidi rada. Za korisnike je ovaj kontinuitet u pružanju usluge osobne asistencije iznimno važan. Kontinuitet je sačuvan i nadamo se da će biti sačuvan i dalje nakon ovih 24 mjeseca jer planiramo to još sve proširiti na ostale općine i vidjeti što više ljudi uključiti u to jer vidimo da im je iznimno potrebna ta znači, pomoć osobnog asistenta jer olakšali smo posao i njihovim obiteljima, uključili smo ih u zajednicu, socijalizirali smo ih na taj neki način. Oni su dobili jednog svog dragog člana novog u kuću kojeg smatraju svojim prijateljem, povežu se na neki način i budu onako jedno. Dakle, u projektu je uključeno 11 korisnika i 11 osobnih asistenata. Dobar raspored također je bitan u kvalitetnoj provedbi projekta. Znači, osobni asistenti rade u tjednu, znači od ponedjeljka do petka, 4 sata. Imamo u projektu znači jednog osobnog asistenta koji je na 8 sati, ali je kod jednog korisnika na 4 sata, kod drugog je na 4 sata. Znači, kao što je voditeljica projekta rekla, to su 4 općine i grad Duga Resa, osobe s najtežim stupnjem invaliditeta. Njihova zadaća je znači pomoć obiteljima, oni su znači 4 sata tamo, skuhaju, operu im, čak neki korisnici traži samo razgovor sa njima. Vrijednost ovog projekta najveća je za same korisnike i njihove obitelji.
pa korisnici i njihove obitelji su jako zadovoljni s tim i znači htjeli bi kad bi se i 8 sati moglo uvesti, a ne samo da je 4 sata, ali 4 sata im puno znači. A osobni asistenti zadovoljni su kad nekom pomognu, sretni, a opet s jedne strane im je i teško bilo u početku dok se nisu navikli jedni na druge, ali sada kako vrijeme ide, sad je dobro. Asistenti koji su zaposleni u ovom projektu dolaze iz teže zapošljive skupine ljudi svih dobnih skupina. Pa znači ima i mladih cura, mladih žena, a ima i starijih gospođa, da bile su dugo na zavodu za zapošljavanje. I onda su dođu kod korisnika i jednostavno ako jedan drugom sjednu, onda ostanu, ako nije korisnik zadovoljan, onda kažu, ali nije bilo do sada takvih slučajeva još. Ovom smo prilikom posjetili jednog od ovih 11 korisnika, gospodina Stevana Rakasovića. Njega muči niz dijagnoza i život bez osobnog asistenta bio bi neizvediv. Evo, gospođa Biserka, koliko dugo ste već u ovakvoj situaciji i što zapravo gospodina Stevana muči? 5 godina, muče ga ti njegovi bolovi, jel, problemi, ne može nikuda i tako. Kako je sve započelo kod njega? Pa počelo je sa moždanim udarem, posle su se iskomplicirale opet druge stvari, epilepsija i kako se zove još onda taj poremećaj, jel, psihički. Koga ne poznavi? Da. I svi drugi problemi se nakupili uz to, jedno uz drugo i tako da je to tako stalo. Vi ste, vi radite, zaposleni ste, što vama znači zapravo osobni asistent? Kako bi vaš život izgledao bez toga? Bi li uopće mogli organizirati se? Ne bi, morala bi dati otkaz, jer on mora imati 24 sata njegu na dan, s tim da meni asistent je neophodan i jako mi puno znači u svemu tome. Dakle, skrb oko supruga traje 24 sata. Pa moj radni dan počinje negde 5 sati ujutro kak se ustanem na posao, s posla dođem, preuzimam njega i tako iz dana u dan. Vi radite od 6 do 2, je tako? A asistentica je sa gospodinom kada? Asistentica od 8 do 12. U to vrijeme je od 12 do 2 sata sam, dok ja dođem, onda ja preuzimam. To je zapravo neko vrijeme kad je i najidealnije da on ima skrb. Da, jer ujutro mi je najbitnije, najpotrebnije da on dobije svoju terapiju, lijekove, presvlačenje, doručak, ručak, to što je njemu najosnovnije. Osobni asistent u 24-satnom rasporedu itekako dobro dođe, ne samo za konkretne poslove hranjenja, preslačenja, davanja lijekova, nego i za razgovor i ispunjenje vremena kako bi se ispunilo vrijeme samoće. Gospod Stevo, kako ste spavali sinoć? Dobro. Bilo toplo, dosta? Dosta. Ko u raju? Je vas noga bolila? Noga boli. To stalno boli noga? Noga boli stalno. Neće nikad ni prestati, kad dođem sveti petar, možda će prestati. Ma neće to sveti petar tako brzo. Pa možda odem. Mačka dolazi na krevet, nešto govori, već 3 dana. O, dolazi da dođe gore k meni. A dođe k vama? A dođe vas vidjet, mačka zna da ste bolesni. I onda dođe vidjet kako vam je. Dođe i jauče. Draženka Filipčić osobna je asistentica koja s gospodinom Stevanom Rakasovićem provodi 4 sata tijekom prije podneva, dok je supruga Biserka na poslu. Evo, gospođo Draženka, koliko dugo dolazite evo kod gospodina Stevana? Godinu i pola. I kako ste se prilagodili jedno drugom? Je li to išlo brzo, sporo? Što je bilo najteže iz početka? A da, u početku dok smo se malo privikli jedan na drugoga, on je na mene, ja na njega, malo na obaveze, tako da se vidi kako, šta sve treba i... Koje su to neke najčešće stvari u čemu mu pomažete? Osobna higijena, priprema obroka, hranjenje, kupanje, brijanje, sve što mu treba biti, podat mu ovo, dat vode, soka, okrenut ga, upalit mu televiziju. Grijanje stana, tako da se loži vatra, da je toplo.
U koje dobe danas ste tu uglavnom? Uglavnom ujutro od 8 do 12 do gospođa radi. Tako da onda to vrijeme on nije sam. Vi ste prije toga bili duže vrijeme nezaposleni ili kako je to bilo prije? Kako su bila prijašnja iskustva? Bio sam jedno vrijeme nezaposlena, onda sam prije toga jedno vrijeme radila kao njegovateljica. Prije sam isto, bilo je posla ovako povremenih, privremeno i tako, nije bilo baš nekih stalnih poslova. Prema riječima gospođe Biserke, danas je njezin suprug zdravstveno bolje nego prije kada je bilo i puno težih trenutaka. Prije on nije ni znao za sebe, ni ko je, ni šta je, ni kako, ni gdje je. Nije ni poznal, nije znal, međutim sada se to malo stvari idu na bolje, malo prepozna, zna reći kad je gladan, kad je žedan, kad je najbitnije i tako. Kako su oni gospođa Draženka kliknuli, jesu se uspjeli nekako uskladiti, dogovoriti, zbližiti malo? Pa je, on je relativno zadovoljan sa njom, da ga dobro presvuče, da ga nahrani, a to što je najbitnije je. Evo gospodine Stevane, pa evo kako ste? Kako pa nikako, noga boli. Noga boli. I kako, jel vas Draženka lijepo... Pa Draženka dvore i medicinska sestra. Kako ovo, evo, vi i vaša gospođa živite sami, jel tako? Dobro. Biba, glavna medicinska sestra. Biba, a Draženka druga? Draženka druga. Aha. A Marca treća. Dobro, znači sve u redu. Sve u redu. Jel vas slušaju? Slušaju. Čist, uredan, okupan, obrijan. Kaže Stevan da je Biserka glavna sestra. A moram biti. Da, da. Jer ja sam se tu već uza njega ispraksirala i sve to je sad normalno. Da. Što bi poručili vi ovako ljudima u sličnoj situaciji? Što je ono što vas drži u životu ovako dobro raspoloženo i snažno? Ma da, moramo se pomiriti s tim kako je i će dalje. Ne mislit puno o tome, napravit što treba i to je to. Kad ćemo drugo. Moramo se boriti za dalje. Projekt pružanja usluga osobne asistencije za osobe s invaliditetom omogućava osobama s najtežom vrstom i stupnjem invaliditeta i osobama s intelektualnim i mentalnim oštećenjima da u svakodnevnom životu ostvare osnovne i neophodne potrebe. Tako im osobni asistenti pomažu okrenuti se u krevetu, pomaknuti krevet ili kolica, obaviti toalet, pripremaju im hranu i pomažu pri konzumaciji. Poslovi obuhvaćaju osnovne higijenske potrebe, ali i niz administrativnih poslova te mnoge druge aktivnosti. Vrijednost ovog projekta stoga je daleko veća od materijalne.